ono što smo zacrtali biće ostvareno kroz koalicijni sporazum i to će dati efekta u sve ove 4 godine mandatnog perioda lokalne vlasti. Funkcije su podijeljene. Ili bolje reći dodijeljene sporazumom o formiranju DPS-SDP vlasti u glavnom gradu. Tako se i prije zakonom predviđenih javnih konkursa već zna kome će recimo iz redova socijaldemokrata pripasti rukovodeća mjesta u KiC-u Budo Tomović, Narodnoj biblioteci Radosav Ljumović, tržnicama i pijacama, parking servisu. Opoziciji je samo preostalo da konstatuje. To je do krajnje mjere jedan drzak čin da ima državnog tužioca u ovoj državi. Gospodin Vučelić i gospodin Suhih trebali bi da odgovaraju i da ih pita tužioc kako vi to znate, ko će da se baš javi na konkursi, ko će biti izabran. Najmanje što se očekivalo od njih jeste da se raspišu konkursi. Socijaldemokratska partija je dokazala sa najnovijim ponašanjem u raspodeli funkcija da je depolitizacija i profesionalizacija lokalne uprave nešto što je bilo zamajavanje javnosti. Ništa novo i ništa iznenađujuće. Ovdje nije običaj da se taj zakon primijeni i poštuje. Oni koji su se o funkcijama dogovorili tvrde međutim da će se držati zakona. Zakonske norme će biti ispunjene, a normalno da ćemo htjeti da postavimo naše ljude prije svega znajući za njihove kvalitete, karakteristike i sigurnost da će dobro da obavljaju taj posao. Imena sigurno možda se predviđaju, ali imena nisu određena. U koalicijnom sporazumu nema ni jednog imena. Oni, sva radna mjesta koja se budu popunjavala javnim konkursom, bit će šansa svima da se javi. Pravnik Boris Marić ukazuje međutim da je zakon već prekršen. Još gore, ovim je zakon obesmišljen. Imamo jedan naglašeno partijski interes na štetu javnog interesa, jednu naglašenu osionost partijsku, jer vi već prejudicirate konkurs, time praktično i suštinski kršite zakon. Zato, kaže Marić, sada zvuče smiješno predizborna zalaganja za profesionalnu i depolitizovanu gradsku upravu, a Podgorici su, ističu iz opozicije, više nego ikada bili potrebni stručnjaci. Jer ono što je najveći problem grada Podgorica u njegovom razvoju jesu upravo javna preduzeća i sve anomalije koje su u tom segmentu prisutne. Jedna vrlo loša poruka koja se šalje mladim ljudima da ako niste član partije na vlasti, znači DPS i SDP-a, da vi praktično ne možete naći posao u ovoj državi. Profesionalizaciju i zapošljavanje drugačije doživljavaju sa pozicija vlasti. Profesionalizacija normalno da postoji. Nećemo čisto postavljati neke ljude koji samo zato što su članovi partije. Boris Marić apeluje na sve koji ispunjavaju uslove da se prijave na konkurse za mjesta predodređena za partijski kadar. Treba da provociramo sistem na taj način i da treba da se prijave ako ispunjavaju sve zakonom predviđene uslove i ako su naravno ubijeđeni da su bolji kandidati od onih koji su partijski pretpostavljeni. A ja vjerujem da imaju da postoje brojni. Marić podsjeća i da je profesionalizacija javne uprave jedan od glavnih zahtjeva Brisela u pregovaračkom procesu Crne Gore.